Ebu Sejd el-Hudri, radijallahu anh, navodi da je Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao: čuvajte se sjedenja po putevima. Ashabi rekoše: Allahov poslaniče, mi se moramo sastajati kako bismo međusobno porazgovarali. Alejhi selam reče: ako već morate, onda poštujte prava puta. Oni upitaše: a koja su prava puta, Allahov poslaniče? Obaranje pogleda, ustezanje od uvreda, primanje selama, ukazivanje na dobra i odvraćanje od zlih dijela. Hadis bilježe imami Buhari i Muslim.